Policijski službenici postupaju po svim prijavama građana, također i po prijavama šumskih krađa, izlaze na lice mjesta, prikupljaju potrebna obavještenja, vrše konsultacije sa nadležnim javnim tužilaštvima, sa šumarskim inspektorima i nakon izvršenih provjera, ukoliko je prijavljeno krivično djelo sa nepoznatim izvršiocem, preduzimaju se potrebne službene mjere i radnje na otkrivanju i rasvjetljavanju tog krivičnog djela, odnosno otkrivanju i identifikaciji izvršioca tog krivičnog djela. Drugi način saznanja, također osim prijava građana, je operativni rad policije na terenu, što kroz operativna saznanja ili kroz vršenje kontrole učesnika u saobraćaju prilikom zaustavljanja i pregledanja lica, predmeta i saobraćajnih sredstava. U slučaju ako bude otkriveno da se drvna masa prevozi bez potrebne prateće dokumentacije, u tim slučajevima se vrše potrebne provjere na licu mjesta u konsultaciji sa nadležnim tužilaštvom, šumarskim inspektorima i u slučaju ako postoje indicije, odnosno osnovi sumnje da ta drvna masa potiče iz krivičnog dela šumske krađe, ta drvna masa se privremeno oduzima, a naknadno se vrše potrebne provjere u cilju ustanovljavanja najpre da li drvna masa potiče iz krivičnog dela šumske krađe ili ne. Ukoliko drvna masa potiče iz krivičnog dela šumske krađe, onda se preduzimaju mjere na otkrivanju i rasvjetljavanju tog krivičnog dela, odnosno identifikaciji izvršioca tog krivičnog dela. Ukoliko se pak ustanovi da drvna masa ne potiče iz krivičnog dela, odnosno da je taj vlasnik vršio seču na svojoj parceli, odnosno u svom braniku, onda od strane šumarskih inspektora se preduzimaju adekvatne mjere prema tom licu iz tog razloga što je vršio prevoz ogromnog drveta bez prateće dokumentacije. Iz ovog mogu da shvatim da je saradnja sa šumarskim inspektorima i sa predstavnicima šumskog gazdinstva na dobrom nivou. Apsolutno, apsolutno. Kroz svakodnevne redovne aktivnosti ta saradnja se odvija sa šumarskim inspektorima i sa drugim linijama rada i po proceni se vrše pojačane kontrole sa tim aspektom kako bi se konkretno sprečilo vršenje krivičnih dela šumskih krađa.